Povodom Dana nezavisnosti SAD-a u Sojevu, kraju Roševca, nadomak baze Bondstil, svečano su otvoreni radovi na projektu uređenja zelenih površina i postavljanju statue aktuelnog američkog predsjednika Joea Bidena. Pripadnici američkog kvora iz kampa Bondstil i građani Roševca učestvuju u toj aktivnosti koju sprovode u saradnji sa mrežom nevladinih organizacija Avonet. Očekuje se da će projekat koji će finansirati građani i preduzeće iz Roševca koštati više od 600.000 evra. Učesnici projekta su tom prilikom odali i počast obelisku podignutom u čast pokojnog sina američkog predsjednika Joea Bidena, koji je radio za međunarodne institucije na Kosovu i Metohiji.